Esselamu alejkum i dobroveče. Pratite vijesti. Od posljedica zaraze koronavirusom još 99 osoba preminulo. Čeka se odluka o ponovnom radu predškolskih ustanova. Porastao broj zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. U martu blokirana još 632 računa u Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata registrovane su 1093 novozaražene osobe. Preminulo je 99 osoba. Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata prijavljeno je 4050 uzoraka, od kojih su 628 pozitivna na COVID-19. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, osim u Bosansko-Podrinjskom, saopćeno i Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine. Predškolske ustanove na području Zeničko-Dobojskog kantona do kraja sedmice mogle bi ponovo početi sa radom. Institut za zdravlje i sigurnost Rane Zenica izradio je nove protokole i setove mjera, a glavna izmjena odnosi se na organizaciju rada u manjim grupama. U narednim danima očekuje se odluka o ponovnom početku rada za svaku predškolsku ustanovu pojedinačno. Nove mjere koje je izradio Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, a tiču se rada predškolskih ustanova, odnose se na pojačane mjere dezinfekcije i čišćenja, te izdata preporuka koja uključuje rad u manjim grupama. Javna ustanova za predškolski odgoj Mladost Kakanju u saradnji sa Vijećem roditelja napravila je plan i raspored grupa. O mlađim grupama koje trenutno broje manje djece bit će moguće organizovati konstantan rad. U srednjim i starijim grupama djeca će biti podijeljena u dvije grupe koje će raditi naizmjenično. Tako da smo u četiri grupe u našoj ustanovi dogovorili broj djece koji će ići do 15 i da bude konstantno. Znači šestero djece, odnosno njihovih roditelja, se odreklo mjesta u vrtiću kako bi pružilo priliku drugim roditeljima kojima je smještaj u ovom trenutku potrebniji nego njima. U drugim grupama koje su brojnije, starije i srednje grupe koje broji po 26, odnosno 25 djece, nismo mogli ići na način da neko nekom izlazi u susret, čak nismo ni pokušavali jer je to veliki broj roditelja koji bi trebao da se usaglasi, nego smo pravili grupu na način da jednu grupu podijelimo na dvije grupe. Tako da će 14 dana ići jedna djeca, naredni 14 dana druga djeca. Znači svaka izmjena se radi na 14 dana po preporuci instituta. Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u proteklom periodu proveo je niz kontrola u predškolskim ustanovama i izradio plan provođenja novih setova mjera. Na svim brisevima koji su uzeti u prošli ponedjeljak kada je dolazila kontrola instituta, izmjerene vrijednosti su bile nula, tako da smo zadovoljili taj dio što se tiče čistoće, dezinfekcije i svega ostalo. Ostalo je sad period da dokumentacija prođe pregled. Po preporukama Instituta za zdravlje i sigurnost hrane i u privatnoj predškolskoj ustanovi Pčelica i Med u proteklom periodu proveden je niz mjera i protokola, a rad će biti organizovan na način da će se smanjiti broj djece u grupama tako što će biti formirane dodatne grupe. Mi smo reorganizovali naš rad tako što smo iskoristili prostorne kapacitete našeg vrtića. Nećemo odbiti naše dosadašnje članove, odnosno korisnike vrtića, nego ćemo grupe podijeliti na veći broj grupa. Tako da ćemo smanjiti po preporukama brojno stanje u grupama, a proširit ćemo broj grupa. U ovoj predškolskoj ustanovi uz epidemiološke mjere koje su i ranije bile primjenjivane doći će do određenih izmjena pri samom prijemu djece. Već do sad u proteklom periodu smo svih mjera smo se pridržavali i na jako zavidnom nivou, međutim ono sad što ćemo pooštriti jeste prilazak samom vrtiću, nedozvoljavanje roditeljima prilasku vrtića bez maske, tačno po preporukama da po djecu moraju dolaziti roditelji, odnosno njihovi staratelji, a ne lica koja su više podložna infekciji koronavirusa i da smanjimo što je moguće više taj krug dolaska u vrtić po djecu. Odluka o ponovnom pokretanju rada predškolskih ustanova biće uslovljena svakim pojedinačnim objektom, odnosno provedbom i mogućnošću da dodatne mjere budu implementirane.
Samostalni sindikat radnika Rudnika Federacije Bosne i Hercegovine Parlamentu Federacije BiH dostavio je poziv za praćenje, analizu i zauzimanje stava po pitanju reorganizacije i restrukturiranja rudnika uglja u sastavu koncerna. Poziv prenosimo u cijelosti. Poštovani, poznata vam je činjenica da je javno preduzeće Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo od septembra 2020. godine po nalogu Vlade Federacije BiH počela sa realizacijom određenih aktivnosti u cilju reorganizacije i restrukturiranja rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo. Novim statutima rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo od septembra 2020. godine implementira se metodologija rukovođenja i upravljanja rudnicima uglja bez nadzornih odbora i višečlanih uprava u rudnicima uglja iz gore navedenog koncerna. Izvršeno je usvajanje novih pravilnika o organizaciji te je utvrđena struktura funkcionalnih sistematizacija radnih mjesta u rudnicima uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo. Nakon svega navedenog, neupitno je da od septembra 2020. godine javno preduzeće Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo u potpunosti upravlja rudnicima uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo, mada se to može reći i za vremenski period od 2010. godine pa sve do septembra 2020. godine. Predstavnici Vlade Federacije BiH i javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo u pripremi procesa i početnoj fazi procesa provođenja aktivnosti na reorganizaciji i restrukturiranju rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo su predstavnicima rudarskih sindikata kroz socijalni dijalog predstavili sljedeće. Proces reorganizacije i restrukturiranja rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo se treba i mora realizirati u skladu sa programom aktivnosti na unapređenju poslovanja zavisnih društava rudnika uglja u sastavu koncerna iz septembra 2020. godine, koji je utvrđen od strane nadležnih službi javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo i na koju je data saglasnost upravljačkih struktura navedenog javnog preduzeća. Detaljnim smjernicama za izradu trogodišnjeg plana poslovanja zavisnih društava rudnika uglja za vremenski period 2021-2023. godina iz decembra 2020. godine. Proces reorganizacije i restrukturiranja rudnika uglja u sastavu koncerna provoditi po ugledu na koncept reorganizacije i restrukturiranja javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo iz 2003. i 2004. godine. Svi nivoji sindikalnog organizovanja radnika u rudnicima uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo svjesni su činjenice da je stručna, sadržajna i strateški po svim pitanjima konceptirana reorganizacija rudnika uglja u sastavu koncerna neupitna potreba, te da je restrukturiranje rudnika po mnogim pitanjima, pa i po pitanju ljudskih resursa, također neupitna potreba. Sindikati su prihvatili da u skladu sa svim gore navedenim aktivno učestvuju i preuzmu dio odgovornosti u procesu reorganizacije i restrukturiranja rudnika uglja u sastavu koncerna, koji u svom konceptu ima obavezu u sadržaju i realizaciji imati i prihvatljiv stepen socijalnog karaktera. Često u zadnje vrijeme iz Vlade Federacije BiH i javnog preduzeća Elektroprivreda d.d. Sarajevo čujemo da je jedino rješenje za većinu rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća Elektroprivreda BiH d.d. Sarajevo pokretanje stečajnog postupka te zbrinjavanje kompletnog tehnološkog viška radnika na način da se isti upute na biroje za zapošljavanje bez uplaćenih poreza i doprinosa na ostvareni radni staž. Danas se i tekako kreira ambijent i atmosfera da se ne zna ko ima obavezu obezbijediti sredstva i uslove za uplatu doprinosa na ime obračunatih, a ne uplaćenih doprinosa za radnike u određenom broju rudnika uglja u sastavu koncerna. Radnici u rudniku mrkog uglja Zenica, Breza, Abid Lolić, Bila su ostvarili 40 godina radnog staža i zato im je rješenje o prestanku ugovora o radu od strane poslodavaca na ime ostvarenih 40 godina radnog staža, ali pravo na penziju ne mogu ostvariti jer u zakonskom roku nije izvršena uplata neuplaćenih poreza i doprinosa od strane poslodavaca.
Stav da su svi drugi odgovorni za stanje u rudnicima uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća elektroprivreda BHDD Sarajevo, a da vlada Federacije BiH i javnog preduzeća elektroprivreda BHDD Sarajevo nemaju odgovornosti za stanje u rudnicima uglja je potpuno neprihvatljiv. Reorganizacija i restrukturiranje rudnika uglja u sastavu koncerna, koji bi se provodilo ignorišući uvodne dijelove akta koji vam dostavljamo, usvojene, utvrđene te usaglašene planove i smjernice, a u isto vrijeme kreirajući uslove za pokretanje stečajnih postupaka u nekim rudnicima uglja, je potpuno neprihvatljivo svim nivoima sindikalnog organizovanja u rudnicima uglja u sastavu koncerna, te bi isto proizvelo niz nepoželjnih dešavanja u ionako složenom i teškom vremenu za sve građane Federacije Bosne i Hercegovine. Imajući u vidu gore navedeno, Upravni odbor Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije BiH i sindikalni odbori članica Samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije Bosne i Hercegovine pozivaju predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da aktivno prati, analizira i zauzima stav po pitanju realizacije mjera i aktivnosti koje u procesu reorganizacije i restrukturiranju rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća elektroprivreda BHDD Sarajevo provode javno preduzeće elektroprivreda BHDD Sarajevo i menadžmenti rudnika uglja u sastavu koncerna javnog preduzeća elektroprivreda BHDD Sarajevo. Porezni obveznici u Federaciji Bosne i Hercegovine su u prva tri mjeseca 2021. godine uplatili 1.323.870.559 konvertibilnih maraka javnih prihoda. Podaci Porezne uprave Federacije BiH pokazuju da je taj iznos u odnosu na isti period 2020. godine veći za 3,36%, što ukazuje na pozitivne ekonomske trendove u ovom entitetu. U posljednjih mjesec dana zabilježen je i rast broja zaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na dan 31. mart 2021. godine u Federaciji Bosne i Hercegovine po prebivalištu osiguranika registrirano je 519.401 zaposlena osoba, te je u odnosu na 28. februar 2021. godine, kada je registrirano 517.979 zaposlenih, zabilježen rast za 1.422 zaposlene osobe. Broj zaposlenih na dan 31. mart 2021. godine u odnosu na isti datum 2020. godine manji je za 9.086 osoba. U Bosni i Hercegovini je na kraju marta bilo blokirano 97.855 računa poslovnih subjekata, što je za 632 blokirana računa više u odnosu na kraj februara. Podaci su Centralne banke Bosne i Hercegovine. U izvještaju se navodi i da 53.175 firmi imaju blokiran barem jedan račun, što je za 383 firme više u odnosu na kraj drugog mjeseca. Prošlog mjeseca, odnosno zaključno sa krajem februara, bila su blokirana 97.223 računa poslovnih subjekata, dok su 52.792 firme imale blokiran bar jedan račun. U prvom izvještaju Centralne banke, objavljenom početkom novembra 2012. godine, broj blokiranih računa poslovnih subjekata u Bosni i Hercegovini iznosio je 58.038, dok su 35.694 firme imale bar jedan blokiran bankarski račun. U Bosni i Hercegovini su u posljednja 24 sata potvrđena još 1093 slučaja zaraze koronavirusom, od čega 628 u Federaciji BiH, 442 u Republici Srpskoj i 23 u Brčko distriktu. Od posljedica zaraze preminulo je 99 osoba, od čega 33 u Republici Srpskoj, 63 u Federaciji BiH i 3 u Brčkom. Novi slučajevi registrirani su u svim kantonima, osim u Bosansko-Podrinskom. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine prijavljena su 63 nova smrtna ishoda. Nakon izvršene kontrole kvalitete u laboratoriji Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, vakcina kineskog proizvođača BioNTech dobila je potrebno odobrenje od Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine za puštanje u promet. U Sjevernoj Makedoniji od danas do 20. aprila uvodi se policijski sat, a ugostiteljski objekti će biti zatvoreni, saopćio je premijer Zoran Zaev.
On je istakao da policijski sat počinje u 20 sati i traje do 5 sati ujutro, te da će ugostiteljski objekti biti zatvoreni iduće dvije sedmice. Samo osobe koje su vakcinisane ili stekle imunitet od COVID-19 će moći da obave umru, hodočašće u Meki, tokom muslimanskog mjeseca posta Ramazana, koji počinje sredinom aprila, saopštile su saudijske vlasti. Te osobe se svrstavaju u tri kategorije, one koji su dobile dvije doze vakcine, one koji su dobile samo jednu dozu 14 dana ranije i one koji su izliječene od koronavirusa, navele su vlasti ove zemlje. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.